Dobro večer, poštovani gledaoci, pratite Vinku u 20 sati. Na početku naslovi koji su obilježili dan. U trku za parlamentarne izbore koji će biti održani 11. juna naći će se 15 listi. Političke partije, pokreti i grupe građana liste sa potpisima podrške predaju večeras do 12 sati. Skoro 80% građana Crne Gore i dalje podržava evropske integracije i nema euroskeptičnih političkih subjekata, što je prednost naše zemlje, poručila Danijela Đurović, predsjednica Skupštine Crne Gore. Međunarodni dan SOS telefona obilježava se 16. maja. U Crnoj Gori postoji niz organizacija i udruženja koja pružaju pomoć u teškim situacijama, posebno kada je riječ o nasilju u porodici. S jutra promjenjivo oblačno sa sunčanim intervalima, ali mjestimično i kiša, ponegdje pljusak i grmljavina. 15 listi najavilo je da će učestvovati na parlamentarnim izborima koji će biti održani 11. juna. Političke partije, pokreti i grupe građana liste sa potpisima podrške predaju večeras do ponoći. To su već uradili pokret Pravda za sve, čiji je nosilac Vladimir Leposavić. Grupa građana La Casa de Papel, Kuća od papira, predala izbornu listu Glasam za sebe. Izborna lista koalicije Demokratske partije socijalista, socijaldemokrata, liberalne partije i Demokratske unije Albanaca nosit će naziv Zajedno za budućnost koja ti pripada, Danijel Živković. Nova Srpska demokratija i Demokratska narodna partija idu zajedno u Savez za budućnost Crne Gore. Prvi na listi je Milan Knežević. Koalicija okupljena oko Demokratske Crne Gore i građanskog pokreta URA na parlamentarne izbore idu pod sloganom Hrabro se broji. Nosilac liste bit će lider demokrata Aleksa Bečić. Evropu sad predvodit će Milojko Spajić uz podršku Ujedinjene Crne Gore i Civisa. Socijaldemokratsku partiju koja izlazi samostalno predvodi i gradonačelnik Cetinja Nikola Đurašković. Naziv lista je SDP za našu kuću. Pokret za promjene predvođen Nebojšom Medovićem također će nastupiti samostalno, a Dik je juče vratio na dopunu listu pokreta za promjene zbog nedostatka potpisa podrške. U koaliciji idu SNP i Demos, kao i Prava Crna Gora, Demohrišćani, Slobodna Crna Gora, DSS i Pokret za Pljevlja. Ranije su samostalan nastup najavili Bošnjačka stranka, HGI, Albanski forum i Albanska alijansa. Učešće na izborima su najavili i pokreti Preokret Srđana Perića i Možemo, predvođen Dragicom Perović Ivanović. Predaju liste najavila je i Crnogorska građanska akcija. Nakon predaje listi Diku slijedit će provjera predatih potpisa podrške i verifikacije listi. Nosilac liste SDP-a Nikola Đurašković saopštio je da će mu cilj biti da u Crnoj Gori stvara bolji život za sve. Uvjereni smo da će ključno pitanje ovih izbora biti kako će izgledati naša kuća Crna Gora u narednom periodu. Mi želimo da naša kuća Crna Gora bude takva da u njoj svaki čovjek ima kvalitetan život, kvalitetno obrazovanje i kvalitetnu zdravstvenu uslugu. Ne smijemo dozvoliti da danas u 21. vijeku niti jedan građanin Crne Gore nema novca za liječenje. Ne smijemo dozvoliti da djeca i mladi nemaju kvalitetno obrazovanje. Ne smijemo dozvoliti da djeca i mladi nakon završetka školovanja nemaju šansu za pristojan posao. Ne smijemo dozvoliti da na svakom koraku u Crnoj Gori imate nepravdu. Dakle, želimo da gradimo Crnu Goru kao sigurno i udobno mjesto za život. Danijel Živković, nosilac liste DPS-a, SDA, Liberalne partije i DUE, kazao je da koalicija nastala kao proizvod borbe za zajedničke vrijednosti. Kaže i da su konstituenti koalicije bili vlast, ali da su se i kao opozicija borili za zajedničke vrijednosti. Živković je saopštio i da je njihova lista sastavljena od ljudi sa kvalitetnim biografijama, kvalitetnim kadrom, kao i ljudima koji su dokazani u struci. Naš program je zasnovan prevashodno na socioekonomskim temama. U našem programu su sadržani svi oni ciljevi i rješenja koja treba ponuditi u odnosu na izazove pred kojim se nalazi crnogorsko društvo. Govorimo prevashodno o životnom standardu građana, bit ćemo posvećeni građanima i onome što su realni i konkretni problemi svakog građanina Crne Gore. Također, dio programa se odnosi na IT i naučnu zajednicu, odnosi se na probleme sa kojim se suočavaju penzioneri i vjerujem da će ovi ljudi do kraja iznijeti ono što su ciljevi ovog našeg programa. Crnoj Gori je potrebno da se pokrenemo sa mrtve tačke. Crnoj Gori su potrebni ljudi od integriteta.
Nosilac izborne liste Jasno je Bošnjačka stranka Ervin Ibrahimović nakon predaje liste novinarima kazao da će Bošnjačka stranka na junskim izborima postići najbolji rezultat od osnivanja. Jasno je da nova vlada neće moći da se formira bez Bošnjačke stranke, kazao Ibrahimović. Ono za što ćemo nastaviti, snažno se zalažemo, to je afirmacija i zaštita prava, kulture i tradicije bošnjačkog naroda. Snažno ćemo nastaviti zalaganje za evropski put Crne Gore, razvoj sjevera, ravnomerni razvoj sjevera i razvoj Crne Gore. Dakle, jasno je da svako koaliranje bošnjačke stranke sa drugim konstituentima, drugih partija za koaliranje u novoj vladi će biti na ovim principima i jasno je da će biti bolje Crnoj Gori sa jakom bošnjačkom strankom. Predsjednik Crne Gore Milo Đukanović boravi u Berlinu gdje je imao oproštajni susret sa predsjednikom Savezne Republike Njemačke Frank-Walterom Steinmeierom. Svoje međunarodne obaveze u predsjedničkom mandatu završavam u dvorcu Bellevue u Berlinu na jednoj od najpoštovanijih adresa, kazao je Đukanović. Steinmeieru je zahvalio za pomoć, razumijevanje i podršku koju je kao šef diplomatije i predsjednik Njemačke pružao i pruža integraciji Crne Gore u NATO kao i našem regionu i za sve ukupno unapređenje odnosa između naših zemalja. Novoizabrani predsjednik Crne Gore u subotu 20. maja bit će inaugurisan i položit će zakletvu u crnogorskom parlamentu i tada će stupiti na dužnost predsjednika. Mandat predsjedniku države traje 5 godina. Skoro 80% građana Crne Gore i dalje podržava evropske integracije i nema euroskeptičnih političkih subjekata, što je prednost naše zemlje, poručila je Danijela Đurović, predsjednica Skupštine Crne Gore na forumu EU u susret Balkanu 50 godina proširenja koji se održava u Sofiji. Govoreći o procesu proširenja, Đurović je istakla da je Crna Gora u postupku pregovora već 11 godina, te da smo prihvatili i novu metodologiju proširenja, iako smo država koja je najdalje otišla na evropskom putu. Pozvala je članice Evropske unije da pitanje proširenja EU drže visoko na svojoj agendi, kako bi se države Zapadnog Balkana što prije našle u velikoj evropskoj porodici naroda. Ministar unutrašnjih poslova Filip Adžić i evropska komesarka za unutrašnje poslove Ylva Johansson potpisali su danas u Briselu sporazum između Evropske unije i Crne Gore o operativnim aktivnostima koje sprovodi Evropska agencija za graničnu i obalsku stražu u Crnoj Gori, Frontex. Adžić je izrazio zadovoljstvo zbog potpisivanja novog sporazuma sa Frontexom koji umnogome doprinosi jačanju saradnje Crne Gore sa Evropskom unijom u oblasti upravljanja granicama i postizanja predviđenih standarda na putu ka punopravnom članstvu. Velika pobjeda vlade Crne Gore i crnogorske privrede nad inflacijom, kazao je ministar ekonomskog razvoja i turizma Goran Đurović. Đurović je na Twitteru objavio da je godišnja stopa inflacije prema podacima Monstata u aprilu iznosila 8,6%. Zajedno smo rekli stop inflaciji. Nastavljamo da jačamo standard građana Crne Gore, poručuje Đurović na Twitteru. Međunarodni dan SOS telefona obilježava se danas. U Crnoj Gori postoji niz organizacija i udruženja koja pružuju pomoć u teškim situacijama, posebno kada je riječ o nasilju u porodici. Jedna od aktivnijih u našoj državi je SOS telefon Nikšić. U proteklih 25 godina SOS telefon Nikšić pruža usluge i podršku ženama i djeci koja su se susrela sa porodičnim nasiljem, a od 2015. godine vode i nacionalnu SOS liniju. Njihov rad traje 24 sata svakog dana kako bi žrtvama nasilja obezbijedili što kvalitetniju pomoć. To je emocionalna podrška, informisanje, usluga pratnje, posredovanje u obezbjeđivanju usluge pratnje povjerljivog lica, obezbjeđivanje besplatne pravne i psihološke pomoći, posredovanje u obezbjeđivanju sigurnog smještaja u nekom od skloništa sigurnih kuća na teritoriji Crne Gore i reagovanje u urgentnim situacijama nasilja kada sama žrtva pozove ili neko od građana kada sumnja na nasilje da se dešava u nekoj porodici. I pored uloženog truda u našem gradu zabilježen je porast porodičnog nasilja. SOS telefon Nikšić je od početka godine do zaključno sa 31. martom ove godine imao
899 poziva, znači to je skoro 900 poziva i nekih 18% više u odnosu na isti period prošle godine. Inače, na godišnjem nivou SOS telefon zaprimi do 3000 poziva i pruži do nekih 3,5 do 4000 usluga dominantno ženama. Iako svi mogu biti žrtve nasilja, u više od 70% slučajeva to su žene, 20% djeca, a od 5 do 7% muškarci, kaže Koprivica. Međutim, osobe koje se suočavaju sa ovim problemom nisu uvijek u mogućnosti da pomoć same potraže. Pozvala bih sve one koji imaju sumnju da se negdje nasilje dešava da prijave anonimno, neće ni na koji način biti izloženi bilo kakvom daljem uključivanju u bilo koji postupak, a tim pozivom mogu da spasu nečiji život. Besplatna SOS linija dostupna je svima 24 sata, anonimnost i povjerljivost su zagarantovani, a može se kontaktirati na broj 080-111-111. Obilaskom primjera dobre prakse danas je u našem gradu završena dvodnevna manifestacija Prvi ruralni parlament u Crnoj Gori. Ovaj jedinstveni događaj koji okupio eminentne stručnjake i predstavnike sektora poljoprivrede iz naše i država regiona opravdao je cilj, smatraju organizatori. Danas su članovi prvog ruralnog parlamenta obišli primjere dobre prakse u privredno-turističkom smislu. Učesnici jedinstvene poljoprivredne smotre u našoj državi bili su u prilici da degustiraju domaće proizvode i upoznaju običaje i kulturu Nikšićkog kraja. Primarni smo proizvođači i prerađivači, znate sami da drhenjinu nije nimalo lako sakupljati, pogotovo ne prerađivati na način na koji to mi radimo po visokim standardima i principima sa visokokvalitetnim proizvodom. Zato zaista treba i vremena rada i odricanja. Ali napravili smo sve što se od nje može odraditi, to su rakija, liker, 4 vrste soka, džemovi, želeji. Manifestacija Prvi ruralni parlament u Crnoj Gori opravdala je cilj, ali i očekivanja organizatora, kaže Ratko Bataković, predsjednik mreže za ruralni razvoj. Ono što mogu reći da prenesem naše zadovoljstvo i uspjehom organizacije i zadovoljstvom učesnika samih i kvalitetom diskusija i mislim da smo postigli cilj onaj koji smo bili sebi postavili, a to jeste da napravimo jednu ozbiljnu platformu za dijalog između institucija i između krajnjih korisnika, odnosno farmera i agroindustrije, koja će imati rezultat za bolje kreiranje mjera podrške, za bolje korištenje fondova Evropske unije i ovih domaćih i kreiranje agrobudžeta. Događaj ima nemjerljiv značaj za razvoj poljoprivrede u Crnoj Gori, a lider pristup bi trebalo lokalnoj zajednici u narednom periodu da donese brojne benefite, ističe Bataković. Imamo podršku Europske unije i delegacije u Crnoj Gori i naravno tu je sa nama i zamjenica šefice delegacije i osoba koja je glavna za poljoprivredu i ruralni razvoj u Crnoj Gori. Kroz dva projekta smo im finansirali ovo, koji su također podržani, jedan od Europske unije, drugi od GIZ-a, Njemačke organizacije za tehničku pomoć i saradnju. Tako da stvarno smo zadovoljni. Jedino što bih istakao, možda nešto što nije dovoljno učinjeno da se ovaj cilj bude onako skroz potpun, jeste izostanak velikog broja lokalnih uprava. Vjerovatno iz neznanja, jer nisam siguran da uopšte prepoznaju značaj ovakvih događaja, jer na ovakvi događaji su jako važni da na njima učestvuju oni ljudi koji vode službe za poljoprivredu, koji su školovani za takvu stvar, a ovakve stvari im pomažu da se umreže sa kolegama iz regiona, da steknu nova znanja i da shvate konačno šta znači lider pristup i koliko će on benefita donijeti za lokalni razvoj u narednom periodu. Tokom dvodnevne manifestacije organizovane su 4 panel diskusije. Premijerno je prikazan film Žena iz krša, a dodijeljene su i godišnje nagrade najuspješnijim pojedincima, organizacijama, lokalnim upravama kao i institucijama. Prelazimo na sport. Košarkaši iz Sutjeske igraju protiv Budućnosti s jutra od 19 sati u dvorani sportskog centra drugu utakmicu polufinala play-offa domaće lige. Četa Darka Vujičića i u ovaj duel ulazi oslabljena i načeta povredama. Sutjeska će i drugu utakmicu ući sa skraćenom rotacijom. U prvoj su u jednom dijelu pružili odličan otpor, a trener Darko Vujičić se nada da će se na domaćem terenu pokazati još bolje. Ostaje da odigramo tu još jednu utakmicu i nadam se da će momci na kraju utakmice biti svi
zdravi i da neće biti nekih većih problema i da ćemo utakmicu protiv Budućnosti zatvoriti prvenstvo na najbolji mogući način. Navikle Sutjeska na ovakve situacije koje su i obilježile ovu sezonu, u kojoj su uprkos svemu došli do zacrtanih ciljeva. Trudit ćemo se sa momcima koji budu spremni da odigramo ovu utakmicu na jedan dobar i valjan način. Mi smo se, kao što se rekla, kroz čitavu sezonu borili se tim nekim stvarima, ali na kraju i taj kvalitet koji smo imali, negdje smo te zacrtane ciljeve i ostvarili, i to je taj kvalitet koji je mogao da donese to što smo u stvari mi i uradili ove sezone. Tako da s tim dijelom možemo biti zadovoljni. Vujačić poziva publiku da dođe u što većem broju. Mi ćemo dati sve od sebe, kao i svaka utakmica do sad. Publici ostaje to da ko što ti je rekao, da dođe i da podrže ove momke, da ih isprate jednim aplauzom. Su to zaslužili ove sezone svojom borbom i svojim odnosom čitavu sezonu u donošenju ovih nekih zacrtanih stvari i ciljeva koje smo bili postavili ispred nas. Druga utakmica polufinala play-offa Sutjeska Budućnost igra se sutra u sportskom centru u 19 sati. Prati najbolji svjetski sport, Ligu šampiona, Ligu Evrope i Ligu konferencija samo u box paketima. Uživaj u najboljim serijama i filmovima iz cijele regije uz najviše kanala i super brzom internetu. A uz box 4 paket dobijaš na poklon i telefon. I to sve uz 50% popusta na pretplatu prva 3 mjeseca i otvoreni HBO i HBO Cinemax TV mjesec dana. Mtel, imate prijatelje. Kratko i podaci o vremenu. Sjutra promjenjivo oblačno sa sunčanim intervalima ili mjestimično i kiša, ponegdje pljusak i grmljavina. U južnim predjelima tokom jutra ili prije podneva, a na sjeveru uglavnom tokom popodneva. Maksimalna dnevna temperatura u našem gradu 15 stepeni. Na kraju Vinka podsjećanje na najvažnije naslove dana. U trku za parlamentarne izbore koji će biti održani 11. juna naći će se 15 listi. Političke partije, pokreti i grupe građana liste sa potpisima podrške predaju večeras do 12 sati. Skoro 80% građana Crne Gore i dalje podržava evropske integracije i nema euroskeptičnih političkih subjekata, što je prednost naše zemlje, poručila Danijela Đurović, predsjednica Skupštine Crne Gore. Međunarodni dan SOS telefona obilježava se 16. maja. U Crnoj Gori postoji niz organizacija i udruženja koja pružuju pomoć u teškim situacijama, posebno kada je riječ o nasilju u porodici. Sjutra promjenjivo oblačno sa sunčanim intervalima, ali mjestimično i kiša, ponegdje pljusak i grmljavina. Uvaženi gledaoci, toliko o ovom izdanju Vinka. Hvala vam na pažnji i ostanite uz program Televizije Nikšića.